Podaci koji su izneti u ovom izveštaju prikupljeni su tokom aktivnosti pružanja pravne pomoći u okviru projekta pružanja besplatne pravne pomoći. Međutim, prikupljeni su i tokom drugih projekata Beogradskog centra za ljudska prava i uglavnom prilikom terenskih poseta, kako u centrima za azil u Banji Koviljači i Bogovađi, tako i drugim lokacijama, kao što su centri za smeštaj maloletnih tražilaca azila, granični prelazi, ali takođe i analizom zakonskih propisa i sudske prakse domaćih i međunarodnih tela u ovoj oblasti. Zatim analizom izveštaja drugih nevladinih organizacija, vladinih izveštaja, kao i izveštaja medija koji su tokom 2012. godine dosta pisali o azilu u Srbiji, ali i od informacija koje, na osnovu informacija koje smo direktno prikupljali od državnih organa primjenom zakona o dostupnosti informacija od javnog značaja. Na samom početku ja bih vas upoznala sa nekim statističkim podacima koji su obeležili prošlu godinu. Kao što možete videti na ovom slajdu koji smo pripremili, od 2008. godine, od kada je počeo da se primenjuje zakon o azilu u Srbiji, došlo je do zaista vrlo naglog porasta u broju tražilaca azila. Njih je najviše bilo tokom 2011. godine, dok je 2012. godine evidentirano nešto manje tražilaca azila, njih ukupno 2723. Najviše evidentiranih tražilaca azila bilo je iz Afganistana, potom iz Somalije, Sirije, Pakistana, Alžira i drugih zemalja. Znači, radi se najčešće o zemljama koje su pogođene ratnim sukobima ili nekim sličnim događajima. Od tih 2723 osobe koje su izrazile nameru da traže azil u Republici Srbiji, njih 336 je podnelo zahtev za azil, odnosno doneto je 52 prvostepene odluke. Od te 52 prvostepene odluke bilo je ukupno 53 pozitivnih odluke, bilo je ukupno 3 pozitivne odluke, odnosno u 3 slučaja Republika Srbija je dodelila utočište, odnosno azil licima koja su to zatražila u našoj zemlji.